košarci 16. put se održava turnir, igramo za 16. ovaj prvi put da se ove godine igra i košarka, odnosno basket, i zadovoljstvo mi je da se održava u sportskom centru Rakovica, koji je domaćin i polufinalne i finalnog meča. Odbora turnira, igramo za 16. u ime porodica poginulih radnika RTS-a. Da vam se zahvalim još jednom, da vas pozdravim na učestvovanju u prvom turniru u basketu 3x3 na ovom memorijalnom turniru. Naravno se nam je drago da nije bilo nikakvih incidenata, nikakvih problema. Atmosfera je bila baš ono fair play i sportska, i to nam je... Najbolji strelac je Jovica Borić. Plaketu za najboljeg igrača dodelit će Duca Radić, član organizacijog odbora Tumijer igra. A zatim medalje i pehar za osvojeno treće mesto uručit će Milosav Miličković, državni sekretar u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Drugo mesto je osvojila ekipa Vozni park. A medalje i pehar će uručiti gospodin Vladan Kocić, predsednik skupštine opštine Rakovica. Prvo mesto je osvojila ekipa Popisna komisija. A medalje i pehar ću uručiti ja ispred organizacijog odbora turnira igramo za pehar.